prije same najave, prije nego išta kažemo, zamolit ću gosta džemata Gazi Isabek, Harisa Ćosovića, kariju koji predvodi teraviju ovome centru. Već, dakle, je to tradicija da nas osvježi svojim lijepim glasom i učenjem. Haris je polaznik škole Hifsa ili škole Kur'ana u Novom Pazaru i na posljednjem takmičenju u Novom Pazaru u 10 džuzeva osvojio je prvo mjesto. Bojrom Haris. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم إن الله اشترى من المؤمنين أنفسهم وأموالهم بأن لهم الجنة يقاتلون في سبيل الله فيقتلون ويقتلون وعدا عليه حقا في التوراة والإنجيل والقرآن ومن أوفى بعهده من الله فاستبشروا ببيعكم الذي بايعتم به وذلك هو الفوز العظيم التائبون العابدون الحامدون السائحون الراكعون الساجدون الآمرون بالمعروف والناهون عن المنكر والحافظون لحدود الله وبشر المؤمنين صدق الله العظيم الحمد لله الرحمن علم القرآن خلق الإنسان علمه البيان والصلاة والسلام على نبي العدنان أما بعد Hvala Allahu milostivom, samilosnom, salavati i salami Allahovom poslaniku i mileniku Muhammedu sallallahu alaihi wa sallama, njegovoj časnoj porodici, njegovim časnim drugovima, ashabima, Allah bio zadovoljan sa njima i svima onima koji slijede uputu Kur'ana i sunneta, jedinu ispravnu uputu do sudnjeg dana. Sohbet ili sjelo sa dobrim ljudima je nešto što uzdiže čovjeka, podiže ga duhovno i intelektualno. Posebno je veličanstveno kada na tom sohbetu imate one koji vole Allahovu knjigu, čuvaju Allahovu knjigu i rade na Allahovome putu. Hajr li sebetom večeras, prije svega inicijativom Hafisa Zikr Mustafića, imamo ovoga džemata, počašćeni smo da imamo ovakvu ekipu ili skupinu Hafiza u ovome centru. Ja ću se u ime Hafiza izvinuti skupu zato što Hafiz je bolestan, molim Allaha da ga izliječi i da mu upiše sva dobra djela koja je inša Allahu Teala obezbijedio sebi ovom inicijativom, ne može večeras prisustvovati, tako da nam je jako žao i skup je već s time uskraćen, posebno kada negdje nema domaćina, to nije potpuno. Mene su natjerali da preuzmem ulogu domaćina, molim Allaha subhanahu wa ta'ala da bude ugodno i da bude potpuno i da srca inša Allahu Teala se odmaraju. Večerašnji program, dakle, nije formalni program predavanja, već sohbet, druženje, u kome će prije svega Hafizi sa desne strane, doći će nam još šejh i Hafiz Sead Subašić, kompletno, dakle, sa moje desne strane je ulema, učenjaci, Hafizi,
oni će me poslije svi dementovati kako nisu ulema i govoriti tako dalje. U tom kontekstu za nas, alhamdulillah, ima jedan dobar odgovor iz običnog svijeta. Za nas jesu, alhamdulillah, a i za mnoge druge. I hvala Allahu na njima. Dakle, Hafiz Sead Subašić će se pridružiti, studira u Saudiji. Hafiz Edis Gorčević studira u Medini, također Saudija. Tako, magistar dva puta u Saudiji, Mirale Misini i moj Hafiz i Hafiz i Muftija. Hafiz Abdurrahman Kujević, također Saudija. Dakle, ovo je desno, ashabul jamin, svi su sa istoga područja crpili znanje, a mi smo od njih u Sandžaku, dakle ovako kako idete na lijevo, ovo vam je sandžačka verzija koja je, dakle, došla da se napoji sa onog izvora odakle su nam oni donijeli znanje, da je Allah subhanahu wa ta'ala poživ. Ja ću najprije, dakle, dati riječ našem uvaženom mufti Hafizu Abdurrahmanu Kujeviću, koga ću ponovo, dakle, kratko predstaviti. Hafiz Abdurrahman je motivator i osoba koja je podizala nas u medresi i elan za učenjem još u medresi. Dakle, naša radost, zategao sam ga u prvoj godini, je bila neopisiva kad sretnjate Hafiza Kujevića. Dakle, kao učenika medrese, a i poslije toga. Svojim osmijehom on vas odmori, a onim što vam kaže poslije toga, to je još ljepše. Allah subhanahu wa ta'ala omogućio da u Medini među prvima uzme ižazu za hifz Korana do, dakle, sa senedom do Allahovog poslanika sallallahu alaihi wa sallam i završi fakultet hadisa, a nakon toga dođe u Sandžak i prenosi znanje i u školi Korana izvodi nove generacije hafiza. Hafiz Kujević je kasnije imenovan za muftiju sandžačkog i to mu je jedan najlepši i najoriginalniji opis, jer pokriva i opisuje Sandžak i južno i desno i lijevo i severno, kako god. Dakle, sve one njegove vrijednosti lijepe muftija je pokupio, pa Allah subhanahu wa ta'ala da ga poživi, pa ga molim da nam se obrati večeras sa par lijepih riječi i osvježi naša srca. Bujro muftija. Bismillahirrahmanirrahim. Uvaženi muftija Hilmija, poštovana ulemo, braćo i sestre, salamu alaikum wa rahmetullahi ta'ala wa barakatuhu. Kada govorim o muslimanima i o ummetu Muhammeda sallallahu alaihi wa sallam, vrlo često ne mogu da razminem veoma važne činjenice i glavne tačke koje su vrhunac privilegije. A to je da nas je uzvišeni Allah Đelešanuhu počastio time da smo njegovi robovi. Dakle, biti Allahu Đelevala rob, biti Božiji, kao što kaže on u Kur'anu časnome, وَلَكِنْ كُونُوا رَبَّانِيِّينَ, budite Božiji, budite Allahovi. To je najveća počast i najveći stepen kojeg može da ostvari jedan čovjek. Dakle, biti Božji rob je vrhunac slobode i jedini vid slobode za čovjeka. Svi oni koji su daleko od toga, koji su daleko od teuhida i robovanja njemu uzvišenom, oni su robovi i obožavaoci nečega drugoga i nekoga drugoga. Zato kaže Ibn Qayyim: "Harabu min ar-riqi alladhi khuliqu lahu wa bulu bi riqi nafsi wa shaytani." Govori o ateistima i svima onima koji su odbili božanski poziv da ga prihvate, kaže, pobjegli su od onog cilja zbog kojeg su stvoreni, a to je pokornost stvoritelju, pa su onda postali robovi šeitana i svojih niskih prohtjeva, prizemnih prohtjeva. Zato kaže jedan pjesnik, kaže: "Omima zadani fahran wa tiha wa kitu bi ahma sayya atta u thurayya duhuli tahte qavlike ja ibadi wa ansayjar tahmed ali nebija." Kaže: "Ono što me najviše učinilo ponosnim i srećnim, da sam toliko radostan da imam osjećaj kao da hodam po zvijezdama, to što sam ja Allahov rob. To što me Allah oslovljava, o robe moj." To je vrhunac ponosa. To je vrhunac ponosa i dostojanstva.
I zato je Ribai ibn Amir, kada je otišao Kisri, rekao, objasnio u stvari suštinu islama i suštinu života i istine, kaže, mi smo narod koga je Allah poslao da oslobodimo ljude od robovanja ljudima, stvorenjima i da izvedemo ljude na ostrvo slobode, a to znači robovanje stvoritelju svega. Allahu dželle ve ale. Dakle, mi smo ti koji obožavamo jedino istinsko božanstvo. Ono koje je savršen, potpun, sveznajući, svemogući, koji nema nikakvih nedostataka. S druge strane, mi smo ti koji imamo Kur'an časni. Mi pripadamo Kur'anu. Allah dželle ve ala one kojima je data objava prije Muhameda sallallahu alejhi ve sellem narodima, iako su te objave izvitoperene, izmijenjene, on ih uvažava pa kaže: ja ahlel kitab, o sljedbenici knjige, o pripadnici knjige, uvažava ih. A kako tek umetu Muhameda sallallahu alejhi ve sellem priliči ovaj atribut da smo mi ehlul Kur'an i ehlul kitab, da smo mi ummet knjige. Dakle, mislim, to stalno ponavljam, da muslimani, a kamoli nemuslimani čovječanstvo, nisu svjesni vrijednosti koju imaju, a koja je predstavljena u Kur'anu časnome i koja predstavlja Kur'an časni božanski govor. Naše ponašanje, naš odnos prema Kur'anu časnome dovoljno govori da mi nismo svjesni šta imamo. A onda naša realnost, naša stvarnost umeta Muhammeda sallallahu alejhi ve sellem nas derogira da smo mi svjesni važnosti Kur'ana. Jer da smo svjesni važnosti Kur'ana i savršenstva našeg gospodara, mi bismo morali da budemo drugačiji. Mi bismo morali da budemo najbolji, mi bismo morali da vodimo čovječanstvo, a ne da nas neko vodi. Mi bismo morali da budemo najjači, najučeniji, najpismeniji, najkulturniji, najorganizovaniji, najmoćniji, najsposobniji u svemu. A onda još s druge strane, kada dodaš da imamo sunnet Rasulullaha sallallahu alejhi ve sellem i da imamo poslanika Muhammeda sallallahu alejhi ve sellem, najlepšeg čovjeka, najpotpunijeg čovjeka, najpametnijeg čovjeka, najiskrenijeg, najsavršenijeg čovjeka, i njegovu uputu koja je do detalja sačuvana, a s druge strane kada vidiš muslimani i naše halove, to je stvarno strašno. To je stvarno strašno. I otud ona poznata izreka arapska, kaže: ja lehu min din leu kane lehu rijal. Divna li je, veličanstvena li je ova vjera, samo treba ljude koji će da je ponesu. Samo treba ljude koji će da je ponesu. I zato Ibn Taymiyyah rahmetullahi alejhi na jedne prilike rekao, iako je cijeli svoj život proveo u hizmetu Kur'anu časnome i u hizmetu časne vjere, rekao je: kada bih mogao da vratim, svo svoje vrijeme bi Kur'anu posvetio. Iako i kada je služio i hadis i fikh i tefsir i ostale znanosti, on je u stvari služio Kur'anu, jer je to sve proisteklo iz Kur'ana časnog. E zamislite onda ummet Muhammeda alejhi salatu selam, koji primjera radi ima na hiljade i na desetine i stotine hiljada pripadnika koji ne znaju da čitaju Kur'an. Arapi, braćo, Arapi. Imate vi ovdje Arapa, braće, mislim. Naši su halovi isti kao Arapi, kao ne Arapi, da znate. Mi smo nešto mislili to da su oni u nekoj velikoj prednosti. Međutim, mi smo se iznenadili kada dođe Arap pred tobom, ne Arapom, ne zna da izgovara harfove. Moraš da ga osnovne stvari učiš. Vaši to efendije najbolje ovdje znaju.
E zamislite onda koliko smo mi nesvjesni važnosti i vrijednosti toga. I mi moramo iznova da se vratimo Kur'anu časnome i ovim činjenicama i ovim istinama, da ih na pravi istinski način shvatimo. A to nam je i privilegija prije svega što imamo to što imamo, ali privilegije ne idu bez obaveza. Kada si nečim privilegovan, onda to povlači obavezu, obaveza sobom. Mi smo zajednica, pojedinci, ali i kolektiv koji smo preuzeli najteži emanet, najtežu odgovornost, Božju riječ. Božju riječ. Mi moramo da budemo na visini te odgovornosti za sebe prije svega, ali da to prenesemo drugima, onima koji nisu muslimani. Mi snosimo odgovornost za sve, za cijelo čovječanstvo. Mi muslimani snosimo odgovornost za cijelo čovječanstvo. I pogledajte, braćo moja i poštovani vjernici, kako kada se shvati, kada se shvati na valjan način ova istina, kako gospodar svih svjetova daje beričeta i kako daje rezultate. Vi ste mi ovdje u Luksemburgu jedan pozitivan primjer kada se drzne jedan musliman i muslimanska zajednica, kako uzvišeni Allah subhanahu wa ta'ala daje beričeta, daje dakle rezultate. Nije prošlo mnogo godina, sjećam se odlično, kada sam bio u medresi i kada ste vi ili neko drugi dolazili iz Luksemburga, govorili mi imaju, početci su osnivanja džemata i imaju neki vidovi truda i napora da se registrira islamska zajednica na nivou cijele države. Ali je to mnogo daleko izgledalo. Mnogo daleko izgledalo. Gledajte, trudom vas, trudom malobrojnih, dakle, skupina, većina naših muslimana ovdje nije svjesna toga, važnosti toga, ali vi koji ste bili u džamijama, vi ste bili svjesni sa vašim hođama i imamima da je to važno i bitno. I napravili ste jednu zajednicu koja je zaista urnek za druge države i za druga društva. Imate ovako vrijedne imame, ovako dobro organizirane džemate, ovako pametnu i vrijednu omladinu i imate svoga muftiju. Ovo je pravi muftija. Dakle, zaista pratim njegov rad. Pratim njegov rad i njegovo djelovanje, njegove sastanke, obilaženje, obilaske džemata i tako dalje. A onda poznavanje svih jezika i vjere i šerijata i tako dalje. Dakle, braćo moja, nevjerovatan uspjeh i pobjeda. Malo sam prije govorio to također u Mameru. Velike ste rezultate postigli. Samo malo kada ste začeprkali u ove vrijednosti, ali im još mnogo vas posla očekuje, da znate. Još mnogo vas posla očekuje. Ne smijete se smiriti i zadovoljiti sve dok ne dođete do svakog muslimana. Do svakog muslimana da ga drmnete iz sna gafleta, da ga probudite, da ga uzmete za ruku i u džamiju da ga dovedete. Da ga učlanite u islamsku zajednicu. Akademik Fatmir Bači mi rekao, pričao mi je, kaže, jedan glavni imam, negdje u Albaniji je to bilo, kaže, rekao mi je, ja ga uvijek, kaže, kad ga sretnem, ja bi ga podsticao da radi, trudi se, da dave tu osvješćavanje muslima, tako dalje. On kaže, pa dobro, evo da si ti glavni imam muslima, šta bi ti radi? Kaže, ja ne bih spavao. Ja ne bih, kaže, mogao da zaspem. Ali ne bi nikako zaspao i spavao, nego ne bih mogao da zaspem od pritiska tog tereta i emaneta
jer jednostavno svi muslimani u tom gradu će ti se natovariti na sudnjem danu. I mi moramo da budemo dodatno kreativniji u dostavljanju istine u odnosu na one koji nose zabludu. Zar nisu nosioci zablude i neistine i najgorih stvari i najgorih poziva? Zar nisu oni kreativniji od nas? Pa jesu. Jesu, ne možete Instagram da otvorite od razno raznih sponzorstava, razno raznih nepristojnih, dakle, poziva i priča i radnji i tako dalje i tako dalje. A gdje su nosioci Kur'ana, sunneta Rasulullaha sallallahu alejhi ve sellem i Allahovi istinski robovi? Dakle, to su razmišljanja koja dijelim sa svojim prijateljima, poznanicima i na Sandžaku i u Bosni, a i ovdje u dijaspori kada se nađem. Zadovoljni sa svim onim što nam je Allah dao, ali daleko, daleko, daleko od onoga do čega mi moramo da stignemo. Ne treba, nego moramo da stignemo. Time nas duži Kur'an i sunnet Rasulullah s.a.w. Eto, toliko. Allah vas nagradi, Allah vam dao svaki hajir. Ima ovdje ljudi čije riječi jedva čekam da čujem, pa Allah vas nagradi, da vam svaki hajir. Salamu alaikum warahmatullahi. Zahvaljujem mufti, pravo me mufti, ovom je ovdje koji govori da Allah oprosti, a i svima nama. Dakle, večerašnji program nastavljamo sa obraćanjem još jednog alima koji je uzimao znanje u Saudiji, odnosno na prostorima Medina, a poslije i prostorima Taifa. Dakle, Taif kao simbol je nekako, kad pogleda čovjek, najveći i najteži izazov bio za poslanika sallallahu alejhi ve selleme, posebno zbog događaja u Davi koji se dogodio, to vam je poznato. Šejh Miralem Misini, magistar, je uradio dva magistrata u Saudijskoj Arabiji, u Medini i u Taifu. Prije toga je završio novopazarsku Gazi Isabeg medresu i tad smo imali priliku da se susrećemo. On je završio prvu godinu gimnazije, pa je došao u medresu kao najbolji učenik u gimnaziji, a mu se ispunio želja da dođe u medresu i počeo je medresu. On je 85. i 86. ali nekako smo se radišli u generacijama, a smo se družili i jedno obilježje je bilo da insan voli knjige i čita knjige. Za njega mogu da kažem samo jednu rečenicu, enciklopedija, Bujrum Šej. Bismillah, salatu wasalamu ala rasulillah, amma ba'd, assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh. Arapi imaju izreku, kažu onaj, kada sunce iziđe, zvijezde nestaju. Pa je malo nezahvalno čovjek priča ispred uleme. Ja se sjećam kad smo bili, znači čak u gimnaziji, čini mi se da sam slušao mufti uvaženog, kako je onaj komentarisao ha'iju na našem jeziku, a sad je govorio također onaj o teuhidu, tako da je to nekako i odgovor onima koji kažu da nemamo kod nas ili u nas hođe koji govore o Allahovoj vjeri, o ka'idu, o teuhidu. Također, s moje lijeve strane, Hafiz Hilmija, znači ja sjećam sjela sa njim kad smo u medresi, onaj, sami sebe posticali kako ćemo mi, ako Bog inšala, otići do Medine. A sa moje desne strane, Hafiz Ediz je bio čovjek koji je meni onaj odnio papire da mi preda onaj u Medini. Tako da kažem, stvarno je nezahvalno pričat, ali eto, da ti 2-3 minute iskoristimo onaj u jednom, eto, savjetu, prije svega za mene, a nakon toga i za vas. Iako to što bi možda imao da kažem, to je tako muftija lijepo i kad se kaže muftija sandžački, ja kažem i šire, jer onaj, živim van Sandžaka, tako da on je lično za mene, za sve moje poznanike i prijatelje, zasigurno muftija sa velikom M, bez izuzetka. Ja bi samo onaj, da podsjetim sebe, a i vas, na ajet fel kuruni, el kurkum. Sjetite me se, spomenite me, pa ću i ja vas. Često puta sam se onaj pitao, kada Allah subhanahu wa ta'ala u jednom ajetu koji ga najbolje opisuje, lejse ke mitli šej, ništa nije poput Allah. Wa huwa as-sami'ul basir. I Allah sve čuje i sve vidi. Veličinu Allahovih imena u ovom ajetu, da Allah sve vidi i sve čuje.
nama iz njegove blagodati dao da posljednja objava bude upravo u našem vremenu. I kako da znamo da smo od onih koje Allah spominje, koji se Allah sjeti. Prosto. Primjer Ubeja ibn Ka'aba. Vi znate, Ubeja ibn Ka'ab je bio najučeniji ashaba kada je Allahova riječ u pitanju. Omer ibn Khattab radijallahu anhu je njega izabrao da predvodi ashabe u Medini kao efendija za teravije. Pa se spominje za njega da je jedan put došao Allahov poslanik sa Allahu alaihi wasallam kod njega. I kaže, o Ubeje, uči. Lem jekun illedine kefaru. I sad, Allahov poslanik podučava Kur'anu. Pazite šta on pita. Prije, neko bi kazao, mažala, došao sam do te deređe, da poslanik sa sreme dolazi kod mene, da me podučava Allahovoj knjizi i govoru. Izravno. A Muhammed sallallahu alaihi wa sallam je njemu objavljen Kur'an i izravno od Allaha subhanahu wa ta'ala. On je slušao Allahov govor. I onda neko bi od nas rekao, odmateski, jel tako? Ali nije. Kaže on, kaže, o Allahov poslaniče, inna Allahe semanilek. Kaže, Allah je, o Allahov poslaniče, tebi spomenuo moje ime ponaosob. Kaže, da, rekao mi je, idi i uči Kur'an Ubeju ibn Ka'ab. I eto, to je onaj poruka večerašnja, to jeste, ako hoćeš da znaš da li te Allah spominje, kakvi smo sa Kur'anom. Zbog čega je poslanik sallallahu alejhi ve sellem među ostalim čovjeka koji izgubi oči, tu veliku blagodat, nagrađuje nagradom koju svi znamo. Mi smo od onih kojima je Allah dao oči da gledaju u Allahov mushaf. Allahov govor sa svih njegovih strana nije stvoren. Pa i ono što je zapisano, što gledamo, to je Allahov govor. Gledaš ga svojim očima, odlikovan si da ga gledaš svojim očima. Odlikovan si da ga slušaš. Ali kakvi smo mi s Kur'anom? Ja se lijepo sjećam, u medresi smo bili, kada jedan od mojih šejhova kod koji sam učio, onaj učio Kur'an, kaže, Mirale me, kaže, vidiš li, kaže, ove momke. Tad je bilo ljudi koji su malo raspravljali oko nekih mesela, ne znam ja. I kaže, za 2 godine će neko završiti Kur'an. A ovi ljudi će se i dalje raspravljati oko tih pitanja i tih mesela. I tako je bilo. Ekipa ljudi, grupe ljudi naučili Kur'an, a ovi ostali raspravljaju se oko trivialnih nekih pitanja koje niti su naučili, niti mogu da druge poduče. Tako da, moja braćo, neka to bude poruka. To jeste, budi od onih koji će naučiti mushaf. Ako ne znaš arapski jezik, i ne moraš. Arapsko pismo se da naučiti u 15 akademskih časova. Imate danas da nađete na svaki jezik da naučite Allahovu knjigu da učite. Šta vas sprečava? Šta nas sprečava? Toliko od me za večeras, molim Allah subhanahu wa ta'ala da vam upišu se vape vaš dolazak ovdje, da posebno naše hejli insane i ulemu nagradi za njihov trud koji su onaj ukazali time što su nas počastili da budu zajedno sa nama i da to saslušamo njihove riječi. Bujrum Hafize. Zahvaljujem Hafizu magistru Miralemu. Molim Allaha subhanahu wa ta'ala da ga nagradi svakim dobrom. Posebno je počast kada u redovima imama imate Hafize. Jedan od naših imama je večera sa nama, a to je Hafiz Edis Gorčević. Onako kako on pristupa ovome dunjalu koji svemu je
potreba koju i mi kao imami i kao osobe koje rade sa ljudima zaista imaju. To je jedno, dakle, obilježje koje čitate kod ashaba radijallahu ta'ala anhum, mnogo neopterećenosti oko dunjaluka i mnogih stvari. I zaista svaki put kad posjetim ovoga šejha, ja se rasteretim od mnogih stvari. Pomolim Allaha subhanahu wa ta'ala da je on nas večeras svojim riječima rasteretio mnogih nepotrebnih detalja. Šejh je završio fakultet hadisa također u Medini i preslušao Kur'an kod istoga šejha Jusfa Davudija, kod kojeg je i Hafiz, dakle, Abdurrahman. I, dakle, ovo sjelo je uljepšano time što imamo imame prisutne koji slušaju. Nisu još Hafiza, bit će inšala među nama, je, dakle, imam iz Dikiriša Ifan Vede Asanović, pa ovom prilikom se posebno zahvaljujem da inšala u tijelu ovo bude urnek, da napravimo jedno veliko sjelo sa imamima i sohbet sa svim imamima, ako Bog da, inšala. Ako ima još imama, nisam vidio halalte, ali za sad sam vidio Efendi Irfana tu. Allah vas nagrađa svakim dobrom. Pa, šejh Hedi se bujru. Bismillahirrahmanirrahim, alhamdulillahi, rabbil alamin. والصلاة والسلام على رسول الله الأمين وعلى آله وصحبه ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين وبعد. Poštovani muftija sandžački, muftija luksemburški, ostali imami, kolege, poštovana braćo i sestre, selamu alejkum ve rahmetullahi ve berekatuh. Šejh Abdurrahman, za njega sam čuo još prije nego što sam otišao u Medinu, iako ga nisam poznavao. I u tom periodu bio je meni i mnogim drugima koji su namjeravali da se upute putem znanja islamskog, inspiracija, velika i uzor, čast i ponos. Također je sebeb da ja budem primljen u Medini. Možda je zaboravio. Ja sam 2005. godine, to je 2005. na 6. išao na hadž, normalno s namjerom da radim tamo prijemni, da budem primljen. Oni koji su bili u posjetili Medinu, ima tamo vrata, zovu se Kuba, broj 5. I naše hadžije tradicionalno su uzimali hotel kad izađete u pravcu kible, na taj ulaz, s desne strane ćošak, postoji jedna kao kancelarija gdje borave profesori, šehovi iz Medine koji u danima hađa i Ramazana borave tu i odgovaraju ljudima na pitanja. Tu je radio šejh Faiz Turđumani, profesor doktor tefsira. I ja sjećam se, bilo je posle jacije noć, studenti tada koji su bili u Medini imali su sastanak sa predstavnicima islamske zajednice. Ja i Kajd Mahmutović, koji je također završio u Medini, i šeha Abdurrahman, uputili smo se, on me je poveo kod šeha Fajza i kazao, ovo je, došao je da polaže prijemni, tu sam, oni su otišli na sastanak, ja sam ostao na tu učio, pitao me tako neka osnovna pitanja islamu, učio Kur'an i tako da. Nakon toga sam primljen. Zbog čega to govorim, braću, pa nikad to nisam zaboravio. Jer Allah poslanik sallahu alaihi wasallam kaže La yeshkuru Allahe, men la yeshkuru nas. Nije zahvalan Allahu subhanahu wa ta'ala čovjek koji nije zahvalan ljudima. Nikad ne trebamo zaboraviti bilo čije dobročinstvo. Koliko god ono bilo malo, neznatno u našim očima. Međutim, stoji da je čovjek tebi bio na usluzi, da je odvojio svoje dragocjeno vrijeme za tebe, posvetio se tebi i kao takav trebaš uvijek imati to na umu i zahvalit. I Allahu subhanahu wa ta'ala
a i dotičnoj osobi i uvijek upućiva dovu Allahu tebareke ve teala. Nakon toga sam, alhamdulillah, primljen. Još jedan događaj, tad na hađu, izveo nas je na večeri, bio sam ja, Abdussalam, efendija koji je u Parizu, i još jedan brat, zvao se Nermin, mislim da je bio iz Belgije. U jedan restoran, onaj put, zove se Babu Selam, Tariku Selam, kad izađete iz Mešida poslanika, ali sam put Selam, dole je postojao jedan restoran, Hadramaut, jemenski, tad je bio tu, bio je tu raskrsnica, sad je onaj veliki nadvožnjak, ali prije je bila raskrsnica, tu smo bili, sjećam se tu na Riži. Sa njim sam bio u autu i tad je pustio, bio je dersat šeha Šankitija, poznati nađe, vataku je umet ruđe, une fihi ila Allah. Tako to, pošto je suhbet ovako i mislim da je on to zaboravio, ali meni to nikad nisam zaboravio, naravno, nikad nisam prošao pored tog mjesta da se nisam sjetio ovog događaja. I ko student i sad kad odem na umru, kad boravimo, uvijek prođem pored tog mjesta gdje sam prvi put sjeo pored nekog Arapa šeha i učio Kur'an. Pitao me šta znaš iz Kur'ana, nije to neki prijemni ispit koji zavisi da ćeš ti biti primljen ili ne. Uglavnom, poštovana braćo i cijenjene sestre, insan na ovom dunjaluku trudi se da radi, nikad ne znate neko djelo koje čovjek uradi, nekom može Allah subhanahu wa ta'ala da da veliki hajir i beričet. I eto, još druga stvar, kao što napomenuše, ja sam drugi koji je kod šeha Jusufa Davudija učio Kur'an i završio nakon šeha Abdurrahmana. Također, braćo moja, mimo ove neke historijske činjenice, historijske za mene i velike i značajne, Allah subhanahu wa ta'ala molim da mu podari svaki hajer i barak i da ga nagradi, da ga učvrsti na pravom putu i svi u nas. Druga stvar jeste mjesec Ramazan i mjesec Kur'ana. Kao što je svima vama poznato, je Allah subhanahu wa ta'ala objavio i počeo objavljivanje zadnje objave Kur'ana u mjesecu Ramazanu. Također, mjesec Ramazan, kao što vam je poznato, je mjesec velikih događaja u istoriji Islama i prekretnica, od bitke na Bedru i ostalih bitka koje su se desile u istoriji Islama, koje su bile značajne za Islam i muslimane, za opstanak Islama i muslimana. Također, braćo moja, mi, svako od nas može i treba učiniti ovaj mubarak mjesec, mjesec Ramazan, svojim bedrom, pobjedom, prekretnicom u svom životu ka boljem. I što se tiče svog odnosa ličnog prema vjeri i odnosa prema Allahu i Jalla wa Ala knjizi, prema Kur'anu. Allahu poslanik sallahu alaihi wa sallam je kazao: "Hayrukum man ta'allama al-Qur'ana wa 'allama." Najbolji od vas jeste onaj koji se podučava Kur'anu i druge podučava Kur'anu. Tako da ne bismo smjeli dozvoliti da prođe mjesec Ramazan onaj koji nije naučio arapsko pismo da ne nauči. Kad postoje ljudi u džami koji su spremni, koji jedva čekaju da neko pokuca na njihova vrata i da kaže: poduči me Allahovoj dželle u ala knjizi, poduči me Allahovom govoru da učim Allahov dželle u ala govor. Zanimljivo je, braćo moja, da ovaj hadith u Sahih Buhari od Uthman ibn Affana radijallahu an, jedan od ravija ovog haditha kaže na kraju: hada aqadani maqadi hada. Ovaj hadith me je sjeo bukvalno na ovom mjestu koje sjedim, to je podučavam Kur'an. To je Abu Abdurrahman al-Hubuli, koji je također u senedu, lancu prenosioca Kur'ana. Ko ima iđazu, to je od toga dođe do ovog časnog tabiina od Ali ibn Abi Taliba i drugih ashaba.
kaže da je podučavao Kur'an od vremena Uthmana radijallahu an do Hadžađa ibn Jusufa. Što hoće da kaže? Da ovaj hadith i vrijednost da je poslanik sa njim kazao su to najbolji ljudi, me je spriječio da od borbe na Allahom subhanahu wa ta'ala putu. Nisam se borio, nisam išao. Zbog čega? Zbog ovog haditha. I otprilike 40 godina je sjedio u mešćidu svoje halki i podučavao ljude Allahovoj dželle ve ala knjizi. Također, braću moje, moja poruka meni i vama jeste da mjesec Ramazan bude naša prekretnica u životu ka boljem. Što bliži Allahu subhanahu wa ta'ala, što češće uz Allahu dželle ve ala knjigu Kur'an koji je mubarak, i svakako kuća u kojoj se uči i izučava Kur'an je mubarak kuća, i to će osjetiti u svom životu, bio materijalni ili duševni. Allah dželle ve ala, molim da nam oprosti grijehe, da nas učvrsti na pravome putu, da nas usmrti na njemu i da nas proživi sa Allahovim poslanikom sallallahu alejhi ve sellem i časnim ashabima, iskrenima šehidima i dobrim ljudima. Barakallahu fikum. Zahvaljujem šejhu Edisu. Molim Allaha subhanahu wa ta'ala da ga nagradi svakim dobrom. Prije nego nastavimo sa blokom iz Saudije, koji je sada upotpunjen sa još dodatnom ljepotom što sljedeći govornik dolazi iz Bosne i Hercegovine, naše domovine, zamolit ću Harisa da nas osvježi ilahijom koja je poruka večerašnjeg sohbeta. Jedno smo, pa bojrum Harisa. مدرون باؤنا ما ميسات نورم اسبوني زفيزد سيعينا نانيزا اسوي جردان تانهني U svoj džerdan ta nahni. Kandil mađak zagrli, duša dušu zavoli, zavoli. Džennet baši pođo smo, jer jedno smo, jedno smo. Srca puna ljubavi, lica nurom sijaju, biser pola edenska, mu'minu se raduju, mu'minu se raduju. Kandil mađak zagrli, duša dušu zavoli, zavoli. Džennet baši pođo smo, jer jedno smo, jedno smo. Jer jedno smo, jedno smo. Allah te poživi i nagradi svakim dobrom. Kaže akademik Ferid Muhić, tražeći sebe, našao sam Bosnu, našavši Bosnu, našao sam sebe. Često, nažalost, imamo taj prizemni utisak da dijelimo ove dvije cjeline, Sandžak i Bosnu. Pa ima braće koji kažu, zove džemat, ovo je sandžački džemat. Gazi Isabek je gazija muslimana. Ovo je džemat muslimana, a posebno su u našim džematima, ovoj zajednici, Bošnjaci iz Bosne, itekako dobrodošli. Kao što je večeras šejh Sead Subašić, hafiz,
te kako dobrodošao. On je novi imam u džamiji na Mameru. Završio je medresu u Visokom, nakon toga fakultet u Kasimu, u Saudiji, i bio je jedno vrijeme imam u džematu Ikra, a sada smo mi počašćeni da se okoristimo prije svega njegovim lijepim edebom, dovoljno da se nasmije večeras, da nas osvježi, a nakon toga još ljepšim znanjem koje dolazi od toga. Pomolim Allah subhanahu wa ta'ala da sačuva i nagradi svu braću iz Bosne koja su tu, da se ne osjećaju nikako podređeno, nego naprotiv, i inša Allah ta'ala i sa svim ostalim muslimanima, da uvijek ovi skupovi budu takvi, da vežu srca i da bude ova poruka zaista istinska i jedina. Burum, hafize. Barakallahu fik. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillah. Wassalatu wassalamu ala ashrafil anbiya wa imamil mursalin nabiyyina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi wa man tabi'ahum bi ihsanin ila yawmiddin amma ba'd. Draga moja braćo i cijenjene sestre, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Ovako, volio bi malo spontanije da se obratim ovdje, s obzirom da je i ovo sve da kažemo, vidite kad sam došao, dakle, jako spontan. A o čemu se radi? Braćo moja draga, Ramazan je mjesec bereketa. Možda je to do sada ovih 5-6 dana glavna stvar koja mi kola po glavi kada spominjem i pomislim na Ramazan. U kom smislu? Znate, kad uzmemo nar i on je pun, znači ti ga otvoriš i ona frce na sve strane, pa ti onu bijelu košulju uprlja, tako je Ramazan mjesec pun bereketa. Ili još kreativniji primjer koliko je Ramazan mubarek, kad te žena pošalje u supermarket i nareda ti listu od 300 namirnica da ih kupiš, i oni trebaju da stanu u 7 kesa, ti uzmeš dvije i naguraš sve. E tako, kako puca ta kesa, te dvije kese, tako je Ramazan pun, dakle pun naspucan bereketom. Zašto ovo govorim? Večeras imamo, na tri fronta smo razbacani. Što kaže malo prije jedan brat, treći front će nas dokrećiti. Inšala neće. U čemu je stvar? Imali smo kao prvu priliku večeras da ugostimo muftiju sandžačkog Hafiza Abdurrahmana Kujevića. Dovoljna čast. I to da nas Allah počasti, eto, odmah u prvoj sedmici Ramazana. Neočekivano, neki dan, eto, ta prilika ispade. I ja kažem malo prije baš u džematu, znači to su stvari koje ostaju sjećanja za Ramazan. Ramazan svaki je mubarek i svaki on od njih, od Ramazana, ima momente koji ga ističu. I to je jedan od tih momenata. Istovremeno, dakle, sestre su se okupile na donatorskoj večeri, 250 sestara. I hvala Allahu, se okupile su, eto da znate, 40... blizu 45.000 eura, one, dakle, baška, one, nakon što smo svakako imali već donatorsku večer. To je bila, dakle, velika stvar istovremeno. Sad možete samo misliti organizaciono koliko je tu čovjek raščrkan. I onda, nakon svega toga, šlag na tortu, imamo ovdje da se okupimo, upravo u tom duhu, jedno smo, dakle, da čujemo jedni od drugih. I to ne samo da sjednemo na kahvu, nego da čujemo od onih koje smatram, dakle, sve ovdje, najboljim Allahovim robovima na ovom komadu zemlje. I to, dakle, tu činjenicu imati, to se ne može platiti. Da te Allah odabere, da ti budeš tu, u mjesecu koji je kod njega odabran, među najboljim njegovim robovima, to se ne može ničim platiti. Jer zamislimo moment kada Allah subhanahu wa ta'ala gleda ovakve skupove, a nadam se da je ovakav skup, naš ovaj skup. I znate poznati hadis, pa kaže melekima, šta ovi robovi moji hoće? Kaže, hoće i tvoj džennet. Pa jesu li ga vidjeli? Nisu. A šta da su ga vidjeli? Još bi ga, kaže, više i snažnije tražili od tebe. A šta, kaže, još? Kaže, utječu se od vatre. A jesu li je vidjeli? Kažu, nisu. A šta bi da su je vidjeli? Kažu, još bi se žešće utjecali od te kazne Allahove. Kaže Allah subhanahu wa ta'ala, dakle, na kraju tog hadisa, kaže, ja vas uzimam kao svjedoke da sam im oprostio. Molim Allah da budemo mi od tih kojima će Allah subhanahu wa ta'ala oprostiti. Ali ovo nije ključni moment u hadisu. Ključni moment je kada Allah subhanahu wa ta'ala kasnije
Dakle, meleki mu kažu: o gospodaru, među njima ima jedan čovjek koji uopšte tu nije zato što je htio. Našao se tu. Našao se tu. Kaže Allah subhanahu wa ta'ala: ulaike qaumun la yashqa fihim jalisuhum. To su ljudi, to je skupina među kojima niko neće ostati nesretan. Pa Allah subhanahu wa ta'ala i takvome pruža, dakle, bereket taj i oprost zbog tih ljudi, zbog ljudi među kojima se on našao. A šta mislimo tek ako smo došli sa ciljem da se okupimo radi Allaha subhanahu wa ta'ala, ni radi čega drugog, da veličamo njegovo ime, da se podsjetimo na stvari o njegovoj vjeri i da time težimo Allahovom džennetu i da se time udaljavamo od Allahove vatre. Dakle, samo ta činjenica i svijest želim kod nas prvo sebi pa vama probuditi, da ovdje što smo, to se ne podrazumijeva. Ovo je samo Allahova dobrota da nas okupi u njegovoj kući, najodabranijim robovima njegovim, na jednom komadu zemlje, i zato čovjek treba da bude zahvalan Allahu subhanahu wa ta'ala na tome. Jer blagodati Allahove, a od blagodati je prvenstveno ovakva jedna stvar, jeste da se zahvaljuje Allahu subhanahu wa ta'ala i da se one koriste onako kako je on subhanahu zadovoljan. Zato molim Allaha azza wa jal da nas učini iskrenim, da nas okupi baš kao jedno tijelo, kao što smo ovdje okupljeni, i da nam bude ustrajnost naše drugo ime na ovom putu. Amin rabbil alamin. Aqulu ma sami'tum wa astaghfirullah al-azim li wa lakum fastaghfiruhu innahu huwal ghafurur rahim. Molim Allaha subhanahu wa ta'ala da Hafiza Sejada nagradi. Upotpunio nam je večeras i ovu činjenicu o imamima. I on je, dakle, dio našeg time. Molim Allaha subhanahu wa ta'ala da mu podari bereketu u svome budućem radu. Večeras sa nama je također Hafiz Imran Radičević, gost džemata Berat u Ešu, kod Nedžad Efendija Zilkića. Hafiz Imran Radičević je završio građevinski fakultet i završio HIFS, što je jako lijep spoj. I što u potpunosti govori o onoj činjenici koje je muftija prije spominjao Kujević, vezano je za naše postupke muslimanske da kombinujemo znanja i umijeća, a da ih krunišemo Kur'an i Kerimom. Imran će nam se obratiti svojim inspirativnim riječima. Mašala, Allah ga da ovako lijepim, ali riječi su moje ljepše, a djela je još ljepša. Neću više govoriti o njemu, prepustit ćem da nas odmori. Bujrom Imrane. A ovo što gostuje kod Efendija Nedžada, ovo mu je prednost. Kad ko gostuje kod Efendija Nedžada, postaje kasnije il muftije, tako neke. I žalam dana. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Wassalatu wassalamu ala man la nabija ba'da. Rabbi šrah li sadri, wa jasir li amri, wa ahlu l'uqdatan min lisani jefqahu qavli. Wa ba'd. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh, draga braćice i sestre. Hvala Allahu koji nam je podario da se nađemo u ovom mubarek društvu, a ujedno i mene koji tako mi Allaha nisam dostojan da išta kažem, a kamoli da se obratim, pa nemojte mi zameriti na tremi. Ovo pazarski je dosta što yes. Čujem. Alhamdulillah. Dobro. Ali na molbu našeg uvaženog muftije samo bih iskoristio priliku da citiram određene stihove od imama Ibn Džezerija koji govori u njegovom djelu Tibetul Nešr fil Qira'atil Ašr, stihove koji će nam biti podsticaj i podstrek da se družimo sa Kur'anom, u kojima on govori وَبَعْدُ فَالْإِنْسَانُ لَيْسَ يَشْرُفُ. I doista insan, čovjek, se ni po čemu ne doista insan čovjek nema ni po čemu čast illa bima yahfazuhu wa ya'rifuhu, osim po onome što zna na pamet i što je dobro naučio. Lidhaka kana hamilul qur'ani, a doista su takvi nosioci Kur'ana. Ashrafal ummati ulil ihsani, velikodostojnici ummeta puni dobra. Wa qala fil qur'ani anhum wa kafa, i doista Allah kaže, Allah ih je spomenuo u Kur'anu i to je njima dosta. Li ennehu awrathahu man istafa, jer ih je on spomenuo u Kur'anu. Ko što reče uvaženi Hafiz Miralem, možete misliti kakva je radost bila ashaba
kad je čuo od poslanika sallallahu alejhi ve sellem da ga je Allah lično spomenuo. Evo prilike za sve nas da nas Allah lično spomene. لِأَنَّهُ أَوْرَثَهُ مَنِ اصْطَفَى وَهُوَ فِي الْأُخْرَى شَافِعٌ مُشَفَّعٌ. I doista on će na ahiretu biti najbolji šefađija. Fihi wa qawluhu alayhi yusma'u. Šefađija čije će se zalaganje, to jest čije će se riječi čuti. Yaqra wa yarqa daraja al-jinani, uči i penji se, bit će rečeno onome koji je učio Kur'an, uči i penji se deređama dženeta. Wa fi yaqra wa yarqa daraja al-jinani wa abawahu minhu yuksayani. A doista njegovi roditelji će biti odjeveni ogrtačima od nura. Kako svi dobro znamo, kad se donosi salavat na poslanika Muhammeda alejhi selama, to je jedan od vida, to jest jedan od vidova dobročinstva prema ocu, jer poslaniku se kaže taj sin tog i toga je doneo salavat na poslanika. A možemo zamisliti, draga braćo i cijenjene sestre, kako je kad se Kur'an, kad dođu roditelji, učača Kur'ana, hafiza Kur'ana na sudnjem danu i budu ovako počašćeni. Također, samo još dva stiha od imama Šatibija. Wa inna kitaba Allahi awthaqu shafi'in, doista Allahova knjiga je najbolji zagovarač. Wa aghna ghana'in wahiban mutafaddila, i najbogatiji prijatelj koji će koristiti. Wa khayru jalisi la yumallu hadithuhu, i najbolja sjela ili sohbeti koji ne mogu, čiji govor nikad ne može dosaditi. Wa tardaduhu yazdadu fihi tajammula, a što je insan više u tom sjelu, sve se više i više povećava lepota. Jer vidimo, draga braćo i cijenjene sestre, da bilo koje dunjalučko sjelo nam vrlo brzo dosadi. Samo sjela koja su vezana za Kur'an ne mogu nikada dosade, jer Kur'an je nešto što nije od dunjaluka. Kako reče uvaženi muftija, završio sam ovaj građevinu. Moj nijet, moja namera, intencija bila je da objedinim, da kažem, dunjalučki neki posao i da se podučim samo osnovama vjere, onim što će mi trebati da stanem pred gospodara na sudnjem danu. Ali kako kažu ovi stihovi, jednostavno insan kad uplovi u more Kur'ana nema šanse da odoli tim lepotama i bazira se i posvijeti se sve više i više i više Kur'anu. Moj savjet bi bio svima vama, pogotovo omladincima, jer Allah također u Kur'anu kaže kitabun anzalnahu ilayke mubarak, doista ova knjiga o Muhammede koju ti mi objavljujemo je mubarak, to jest pune beričeta da probate. Teško je ikom opisat ko se ne druži sa Kur'anom kakav je bereket onoga ko se druži sa Kur'anom. Kakav je bereket na svim poljima. Nema polja na kome insan ne doživi erupciju bereketa. Pa na polju onaj koji studira, na polju znanja, na polju društva, apsolutno na svakom polju. Moj savjet bi bio svima vama, probajte. Evo, Hafiz Kojević ima još jednu opasku. Dakle, ako neko želi ovako da se uključi, uvijek da je u gostiju, dakle, može je zato što je sohbet. Bojru, počast. Hvala ti. Dokaz da se umet budi i da umet ipak napreduje i da ide ka slavi koja mu i pripada, kako je to i nekada bilo, jeste da Kur'an ne uče više samo hođe. Nekada je kod nas došao bio vakat, nažalost, nakon toga što, nakon perioda slave i znanja, i da su muslimani na Sandžaku i na Balkanu općenito direktno slušali Kur'an na arapskom jeziku i nisu imali potrebe da im se to prevodi na njihove materne jezike. I prvi koji je preveo značenje Kur'ana na bosanski jezik bio je pop Ljubo, a to neko spominje kao mahanu, međutim, to nije mahana, nego je to, zna koliko su muslimani sa svojim
alimima, hođama i ulemom, bili bliski Kur'anu i direktno slušali Kur'an na onom jeziku na kojem je on objavljen. E onda je nastupio komunizam i onda komunizam nas je razvalio. Znači, pustoš je napravio nevjerovatan. A taj prvi period slavni, konkretno u šeherima, dva šehera su u Sandžaku, Pljevlja i, odnosno Tasliđa i Novi Pazar, to su dva šehera. To su jedina dva mjesta koja su imala status šehera. Sve su ova druga mjesta na manjem, dakle, ovaj rangu. Ne. Nijedan. Bijelo polje imalo medrese, ali nije šeher, pazite sada, i u Pazaru primjer imali ste pekare, obućare, hafize i tako dalje. Dakle, svi muslimani su živjeli Kur'an. Ja sam prošle godine, obilazeći Sandžak, otišao u Rožaje, u Kučansku džamiju i klanjao teraviju namaz za hafizom Ervinom Pepićem, vrsnim programerom, znači svjetskog ranga, on je radio za Apple, za Microsoft i to. I za vrsnim hafizom Kur'ana klanjaš teraviju. Odem u Arab džamiju, klanjam teraviju namaz za hafizom magistrom ekonomije. Odem na Parice, klanjam za hafizom građevinskim inženjerom i tako redom, dakle, onda mi padne na pamet da zaista, to jeste za Imranom Radičevića, onda to naravno probudi želju, odnosno motivaciju dodatno da hvala Bogu dragom koračamo dakle, pravim putima. Ovo što je Edis pričao, podsjetila me na jedno pravilo ili na jedan fenomen u hadiskoj nauci, jeste kada neko ispriča neki hadis od ravija, pa ga zaboravi. I onda sretne toga kome je pričao i on mu ispriča to i onda on kaže, pričao mi je Edis da sam mu ja pričao od toga i toga. Dakle, ovo što je Edis pričao, ja mogu od sada da pričam nakon dakle, ove opaske, da sam sve ove priče totalno zaboravio. Allah da vas dragi nagradi i sačuva, zaista sam se mnogo koristio od ovoga što sam večeras ovdje dakle od ovih velikih ljudi čuo, jer ovo su zaista genijalci i ljudi koji rade velike stvari, ako Bog da, tek ih očekuje velika sjajna budućnost. A kada je naš sead u pitanju, on je sin jednog velikog alima Hamze Subašića, a i unuk jednog velikog alima Ačifa Skenderovića, obzirom da ovdje ima mnogo ljudi sa Bihora ponosnog. A Ačif Efendija Skenderović je prvi doktor nauka iz bošnjačkog naroda koji je doktorirao na Azharu. To je nama svima čast i dugodišnji profesor u medresi Gazi Isabek. Izveo je mnogo naših alima i tako da je to lemanska loza s jedne i druge strane. A Miralem, naš genijalac, on kako je u gori razvio bajrak dave, više gora nije ista, ona mnogo, mnogo ljepše je lista. Allah da vas nagradi i saču da je svaki hajir. Salamu alaikum. Salamu alaikum. Dobrakatum. Molim Allah subhanahu wa ta'ala da nagradi muftiju, a također Imrana Hafiza, koji je gost, dakle, kako smo spomenuli, u džematu Berat, u istom gradu, dakle u Ešu, imamo još jedan vrijedni džemat. Iako su nekada ljudi skloni da se u nekim stvarima raziđu, ono kako se kasnije to odvija govori kolike kvalitete i ljudi. Hvala Allahu subhanahu wa ta'ala, to je jedan jako lijep džemat, fin džemat koji rado prihvata goste i već ove godine, dakle u večerama Ramazana su počašćeni da imaju hafiza, a i one počašće njima. Obišavši taj džemat zaista više puta stekne čovjek utisak koliko lijepih lica tamo može čovjek da sretne i da se koristi i koliko se efendije dare zalaže i da ona dunjalučka iskušenja koja nas ne obore, samo nas ojačaju i molim Allaha subhanahu wa ta'ala da taj džemat i hafiza i efendiju Nedžada pomogne. Dakle, malo smo se našalili prije, inšallah mora biti istina, inšallah u ta'ala da čovjek postane i na veće ono što je postao, ne može, dakle, hafiz, to mu je inšallah u ta'ala najlepša titula. A ja ću završiti izlaganjem, dakle, pošto sam obavezan da kažem koju riječ, neću dugo, obećavam i kasnije najaviti još jednu ilahiju koju ćemo s inšallah u ta'ala rastati. Naime, Hafiz Imran je spomenuo imama Šatibija, rahimahullah. A mu'min kada radi dijela ima dvije osnove. Da dijela radi iskreno,
u ime Allaha subhanahu wa ta'ala i sa istinskim znanjem po sunnetu Allahova poslanika sallallahu alaihi wa sallam. Kada u pitanju znanje, reći ću vam samo jednu izreku iz prvih generacija koju bih želio da zapamtite, a to je ilmul insani virduhu. Čovjekovo znanje je ono što on prouči, uradi i sprovede u toku dana. Dakle, znanje ovog dana našega je ono što smo sproveli, što smo praktično uradili, što smo proučili. To je naše znanje s kojim smo proveli taj određeni dan i određeni period života. Pa molim Allaha subhanahu wa ta'ala da nam sunet Allahova poslanika sallallahu alejhi ve sellem uvek bude motivacija i njegovo djelovanje i njegov osmijeh, njegov ahlak, da ustrajemo na djelovanju na kome je on bio, a nisu ga sreli osmijem nasmijanog, a kad učenjaci ovo komentarišu, kažu razlog njegovog osmijeha, pored atentata, teškoća, potvora, izazova, trećina stanovnika Medine su bili munafici, kaže razlog njegovog osmijeha je bio Allah. Allah je taj koji nasmijava i koji rasplakuje. Wa annahu huwa adhaka wa abka. On i samo on nasmijava i rasplakuje. Večeras smo imali prilika da se nasmijemo, halal te ako smo nekad nekove ono malo previše tutin spominjali ili rožaje i tako dalje. To je sve ovako da se malo osvježimo, ne zaspimo. E, da se vratim na imama Šatibe još kratko. Kada je u pitanju iskrenost, imam Šatibe rahimahullah je napisao ove stihove, ili kasnije to ljudi danas nazivaju Šatibiju, naučiš pa naučiš teđvidska prevela, da učiš Kur'an na sedam rivajeta, kako je objavljeno, kako je Allah subhanahu wa ta'ala objavio. Učenjaci su nastojali da učenicima omoguće na lijepom arapskom jeziku u stihovima da nauče određeno znanje. Ovaj čovjek iz Europe, Evropljanin u Endelusu, napisao ove stihove i kada je htio da ih obznani, bojao se. Kaže, da li sam ja dovoljno iskren da o Kur'anu govorim? Pa kažu, uzeo je ove stihove i stavio ih u staklenu jednu posudu i bacio u more. Kaže, ako je iskreno, isplivaće. I kaže, odšta posuda u more, našao je ribar. I otvorio, kaže, ovo nešto u Kur'anu, ovo mora da zna moj prijatelj, imam Šatibi. Odnio mu, a Šatibi rahimahullah, prije ovoga je obavio umru i tavafio Allahu subhanahu wa ta'ala i molio Allahu moj da bude radi toga lica. Jer ja govorim o tvojoj knjizi. Mi smo se večeras okupili ovdje da govorimo o Allahovoj knjizi, molim Allaha da bude radi njegova lica. Dakle, nakon što mu je donio ovaj ribar, samo rekao, alhamdulillah, došao je moment, isplivalo je, može se obznaniti. Danas, bilo Afrikanac, Bosanac, nemam sad Bosanac iz Bosne i Hercegovine, ja Bošnjak je nacija. Dakle, obećao nam je onaj što govori o tome da neće u Ramazanu da piše puno o tome, da ne spominjam. Dakle, bilo koje nacije uči ove stihove da bi se podučio znanju o Korani Kerimu koje je na većim nivoima. Pa molim Allaha subhanahu wa ta'ala da naša djela budu iskrena. Ljepota ove večeri je vaš sabur, posebno ovih sa lijeve strane. Molim Allaha subhanahu wa ta'ala da vas nagradi i nadam se da vam je bilo lijepo. E, ja ću da vam ispričam još personalno zbog čega sam ja prvi put išao u Rože kako treba. Evo, neću još raz pazar da spominjem. Dakle, kada sam htio da učim Kur'an, ovo su personalni momenti, ne treba ispominjati, ali večeras bilo je pa moram. Molio sam Allaha subhanahu wa ta'ala da Kur'an proučim pred ovim hafizom koji je ovdje s moje desne strane, pred Hafizom Abdurrahmanom Kujevićem. To mi izdalo nemoguće zbog svih nekih životnih puteva, ali Allah omogućio da tako bude. I kad smo krenuli, meni je bilo malo jednom u hefti u Pazaru, ako možemo mi više, a hafiz je bio ograničen vremenski, čekamo do kraja i sad kaže, može, ali da dođeš u Rožaj. E, ako je to povod da se dođe u Rožaj, može. I onda smo u Kučanskoj džami preslišavali iza halki hadisa koje su bile jako korisne, pa idite u Rožaj, inšallahu ta'ala, naći ćete mnogo blagodati, u najmanju ruku šansu da porazgovarate sa muftijom, sjednete sa njim i nađete njegovo društvo. Molim Allaha subhanahu wa ta'ala da vas sviju nagradi. Dakle, bez izuzetka i halalite mi, ako smo večeras oduzeli puno vremena, posebno sa kašnjenjem, evo za iskup još jedna lijepa ilahija od Harisa. Hej, Allahu, pogledajmo da nas malo rasplače, pošto je fino uči.
A i za kraj obavještenje da je saudijski ili ovaj ulemanski blok koji dolazi iz Medine, Kasima i tako dalje, ojačan jer je Haris primljen u Kasimu da studira dalje, pa molim Allaha subhanahu wa ta'ala da mu omogući da stekne puno znanja i minimalno s ovom šatibijom da nam se vrati ovamo, inša Allahu ta'ala, pa i u Luksemburg. Eto, barakallahu fikum, halalite. Allah vas nagradio svakim dobrom, Harise Bujrum, i s time ćemo se rastati, ko ima još vremena da ostane Bujrum. Allah vas nagradio svakim dobrom. Ej Allahu, svjetlo duše i plavog neba vlasniče, kude god lice ja okrenem, tvoj pogled me se dotiče. U suzama kad se gušim, kada srce tuži ječi, dozivam te, oči sušim, čujem tvoje svijete riječi. Ej Allahu, ej radosti, nada svima radostima. Ja iskusi sve ljubavi, ali ko tvoje ne ima. Ti mene moj ostaviti, tako ti velkog subhana. Ja ću tebi to učinit, griješan alđana odana. Ej Allahu, pogledaj me, dno duše moje ti vidiš, koliko te ona voli i koliko se tebe stidi. Koliko te ona voli i koliko se tebe stidi. Allah te nagradio svakim dobro. Harise, molim Allah subhanahu wa ta'ala da vas sviju nagradi. Mahsu selam vam je šejh Zikret. Namjerno sa ovim selam, znate šta to znači, da koga podsjeća, da vas Allah subhanahu wa ta'ala nagradi. Dakle,